Srbija, Srbija, Aco Srbine, Aco Srbine. Aco Srbine, kakav li je dalji plan za najvatrenijeg navijača na SNS sceni? Prvi Srbin Srbije odgovori. Marko Đurić se vraća u Srbiju. Red je i onako ga dugo nije bilo, zato punim trkom nazad u domovinu. I verujem da će obavljati jednu od veoma važnih funkcija u našoj zemlji. Ja mislim da će on biti sigurno na nekom mestu na kome treba da bude čovek od poverenja Aleksandra Vučića. Nema odanijeg čoveka Vučića od Marka Đurića. Možda su to Vulin i možda Bata Gašić, ali ti izlivi emocija koje je Marko Đurić pokazio prema Vučiću od onog klicanja Aco Srbine u Kosovskoj Mitrovici u više navrata, preko spikerfona na mobilnom telefonu, pa do aplaudiranja i obožavanja Vučića. Opišite jednim pridevom Aleksandra Vučića. Pun praznih i neispunjenih obećanja. Odlučan. 8,07% srpskih glasova. 98,07%. Da imate vi tako nekog prijatelja koji tako napadno vas obožava, verovatno biste razmislili da li su njegovi motivi baš tako iskreni ili on želi da napreduje u karijeri. I jeste napredovao, u to nema sumnje. Od pobede Tomislava Nikolića na predsjedničkim izborima 2012. kada postaje savjetnik predsjednika Srbije za spoljnu politiku, preko funkcije direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ove godine se u Kosovskoj Mitrovici će se roditi, mislim, 100 beba više nego prošle godine. Bio je šef tima za pregovore Beograda i Prištine i šef pregovaračke grupe za poglavlje 35. Da li Srbije uopšte u kom smeru idemo kad je u pitanju Kosovo? U decembru 2020. postaje ambasador Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama i ambasador na nerezidencijalnoj osnovi u još 9 zemalja. Za ovu poziciju sada se možda sprema premijerka Brnabić, spekuliše se u novinarskim krugovima. Pa i Ana Brnabić, koja u posljednje postaje skoro veći Đurić od Marka Đurića, po svojim pohvalama i odbrani Vučića, bi također bila nagrađena na taj način i provela bi nekoliko godina ili ceo mandat u Vašingtonu da se malo odmori od ove naporne borbe za opstanak Vučića na vlasti. Ali da se vratimo na Đurića. Šta li bi mogao da bude? Spekuliše se o poziciji ministra spoljnih poslova. Ranije je postojala teorija da će biti načelnik BIA, objašnjava Petrović. Ako toliko manijakalno obožava nekog, a ovaj mu je nadređeni, onda će taj da radi sve što mu ovaj kaže. I to je meni zabrinjavajuće da li mi treba da imamo poverenje u Marka Đurića, mada povratak Marka Đurića na našu političku ili društvenu scenu, ne znamo još šta će on biti, je vrlo dobar, recimo, za satiričare. Živela Srbija! Pa ja bih njemu dao funkciju da bude onaj aplauz starter, to ima u ovim emisijama kad ima publika, pa ima onaj jedan iz organizacije što aplaudira da bi publika aplaudirala. I on bi bio najbolji aplauz starter u emisijama gde gostuje Vučić. Irena Štikovac, Televizija Nova.